Naša misija treba da bude ostvarivanje sistema sporta u Vojvodini u svim segmentima sporta u odnosu na sve ciljne grupe. Ovaj cilj bi se ostvarivao kroz povećanje broja dece koja se bave sportom odraslih u sportskoj rekreaciji, kao i razvojem vrhunskom sportu u cilju postizanja vrhunskih rezultata od strane sportista iz klubova sa teritorije pokrajine, kako na međunarodnim takmičenjima, tako i na olimpijskim igrama.